Zdravo svima! Današnja tema muzikoloških priča je stvaralaštvo Miloja Milojevića. On je jedan od najznačajnijih srpskih kompozitora, ali i prvi doktor muzikologije u Srbiji. Osim ovim delatnostima, bavio se još i dirigentskom delatnošću, pedagogijom, ali je bio i organizator različitih kulturno-umetničkih događaja. Rodio se 27. oktobra 1884. godine u Beogradu i još kao mali je pokazao interesovanje da uči da svira violinu. Majka ga je podučavala klavir, tako da se već od malih nogu upoznavao sa svetom muzike. Kada mu je preminuo otac, porodica odlazi u Novi Sad, pa se Milojević školuje u Novosadskoj gimnaziji. Isidor Bajić mu je profesor i osim muzikom on se tada bavi i crtanjem, nastupa na čuvenim svetosavskim besedama i počinje da gradi svoju umetničku ličnost. Prilikom povratka u Beograd on upisuje Filozofski fakultet, ali i Srpsku muzičku školu kod Stevana Stojanovića Pokrajinca, koji je drugi muzički pedagog koji će značajno uticati na Milojevića kao kompozitora. 1907. godine sa svojom suprugom Ivankom Milojević odlazi u Minhen na studije. Njegova supruga studira solo pevanje i kasnije će njih dvoje učestvovati u izgradnji umetničkog života Beograda, a Milojević sluša predmete kompoziciju, dirigovanje, muzikologiju i klavir. Vraćaju se iz Minhena kao diplomirani muzičari 1911. godine i Milojević počinje svoju pedagošku karijeru u Srpskoj muzičkoj školi, u gimnaziji. Zatim ubrzo nastupa Prvi svetski rat 1914. godine i on učestvuje u Prvom svetskom ratu, odlazi preko Albanije do Francuske i boravi tamo od 1917. do 1919. godine, što je izuzetno značajno za njegov kasniji razvoj, što kao kompozitora, a što kao organizatora kulturnih događaja. Se tamo upoznaje sa uopšte parijskim umetničkim ambijentom i životom u Francuskoj, takođe organizuje neke koncerte. Njegova dela se izvode na raznim mestima u ovoj državi, a kada se vraća 1919. godine u Beograd, nastavlja svoju pedagošku karijeru, nastavlja komponovanje, ali počinje da piše različite studije i članke i 1924. godine objavljuje monografiju Smetanin život i delo, pa odlazi u Prag gde doktorira muzikologiju, kako sam već na početku napomenula, sa disertacijom Smetanin harmonski stil. Kada se konačno vraća 1925. godine u Beograd da živi, on je jedan od osnivača Udruženja muzičara Collegium Musicum i on je takođe i dirigent. Počinje da organizuje razne koncerte, predavanja. Petar Konjović piše da je on izuzetno želeo da upozna širu javnost sa muzikom, sa značenjem muzike. Komponovao je čak i za decu, a na svojim predavanjima ih je upućivao u stil, formu muzičkih dela. Oni nastupaju na Narodnom konzervatorijumu Cvijeti Susorić, ali i na Kolačevom Narodnom univerzitetu. Možemo u Milojevićevom stvaralaštvu uvideti 3 stvaralačke faze. Pozno-romantičarsku, fazu sa elementima impresionizma i ekspresionizma i ideju nacionalnog koja je bliska folklornom ekspresionizmu. On je najznačajniji kompozitor solo pesmi između 2 svetska rata. Izdvaja se ciklus pesama Pred veličanstvom prirode, komponuje brojne horske kompozicije, a majstorski horovi Slutnja, Pir, Iluzija, Muha i Komarac predstavljaju ga kao pravog naslednika Mokranjčeve tradicije. Veliki broj dela posvetio je klaviru. Ciklusi melodije i ritmovi sa Balkana, Kosovska svita, uglavnom su rađeni prema vlastitim folklornim zapisima. On je išao na melografska putovanja, često i crtao narodne instrumente i pevače, a fotografije su objavljene u Konjovićevoj knjizi o Milojeviću. Značajno je Milojevićevo simfonijsko stvaralaštvo. Jedna od kompozicija koje se izdvajaju je simfonijska poema Smrt majke Jugovića. Od orkestarskih kompozicija izdvaja se Intima za gudački orkestar. Komponovao je dosta kompozicija iz oblasti kamerne muzike, gudačke kvartete, sonate,
a izuzetno delo u njegovom opusu ima balet Sobareva metla prema tekstu Marka Ristića, napisan za dobrotvorni bal u hotelu Kasina. Dao je veliki doprinos u razvoju muzičkog života Srbije i ostaće upamćen kao jedan od najznačajnijih srpskih umetnika. Preminuo je u Beogradu 16. juna 1946. godine. Ovdje možemo vidjeti fotografije koje su objavljene u Konjovićevoj knjizi o Milojeviću. Hvala na pažnji.